Poštovani gledalci, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje GNN-a. Fudbalska reprezentacija BiH odigrala je i treću utakmicu kvalifikacija za Euro 2012. na Kemal Stafa stadionu u Tirani protiv reprezentacije Albanije. Naša reprezentacija, nažalost, nije uspjela ostvariti pobjedu. Utakmica je završena rezultatom 1:1. Za reprezentaciju Albanije su nastupili Begaj, Lila, Vangeli, Cana, Agoli, Bulku, Duro, Salihi, Musaka, Bogdani. Selektor domaće reprezentacije je bio Džemal Mustedanagić. Naš selektor Safet Šušić se odlučio za sljedeći sastav: Hasagić, Spahić, Mravac, Rahimljić, Pjanić, Misimović, Medunjanin, Mujđa, Lulić, Ibišević i Džeko. Već u trećoj minuti naši reprezentativci su imali polupriliku kada je Misimović izveo slobodan udarac sa desne strane, ali su domaći igrači rutinski otklonili opasnost. Albanski igrači su u utakmicu krenuli dosta agresivno, pa je u prvim minutama bilo nekoliko oštrih startova. Prvo je u 9. minuti Bulku oštro startovao na Pjanića, da bi nedugo zatim žuti karton dobio Bogdan i nakon grubog starta na Mujđu. Početak utakmice je prošao u znaku naše selekcije, koja je u dugim periodima držala loptu u svom posjedu. Albanci su par navrata prvog dijela vršili pritisak na našu odbranu, no naši dobro stoje pozadi i prvi 20 minuta je prošlo bez opasnosti po Hasagića. Lijepa akcija Zmajeva iz 21. minute je krunisana golom Vedada Ibiševića za vodstvo naše reprezentacije. Kombinacija između Mujđe i Pjanića po desnom boku napravila je Mujđi dovoljno prostora da uputi precizan prizemni centaršut koji mu pošljava Ibiševića. Napadač Hoffenheima efektnim volejom matira Begaja. Bogdanijev šut iz 28. minute završio je iznad gola Hasagića, a 3 minute kasnije Bulku je pogodio prečku Hasagićevog gola. Isti igrač je zaradio žuti karton u 38. minuti nakon što je napravio grub prekršaj nad Edinom Džekom. Adam Mravac, koji je dobro stajao tokom prvih 45 minuta, je nesmotreno igrao rukom i skrivio je slobodan udarac iz kojeg Albanci postižu izjednačujući pogodak u sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena. Početkom drugog dijela Pandža je zamijenio Mravca, a Begović Hasagića. U reprezentaciji Albanije Skela je zaigrao umjesto Bogdanija. Albanci u prvim minutama nastavka utakmice bili bolja ekipa. Naši reprezentativci su u tim trenucima imali problema prilikom iznošenja lopte na polovinu protivnika. Tek u 61. minuti naši igrači pravi ozbiljnu priliku. Ibišević je u petercu domaći primio loptu, ali joj je dao predug for, pa je lopta završila van terena. Selekcija BiH je potom preuzela inicijativu i odlučnije krenuli ka golu Albanaca. Prvo je Pjanić u 63. minuti dao dobru loptu Misimoviću, koji je šutirao sa nekih 15 metara. U 65. minuti, nakon prekršaja nad Džekom, Miralem Pjanić iz slobodnog udarca pogađa prečku. U 70. minuti Spahić je napravio grešku, ali je Pandža otklonio opasnost. 9 minuta kasnije pokušao je i Mujđa sa 20 metara, ali je golman reprezentacije Albanije bio na visini zadatka. U 88. minuti Pjanić i po drugi put na utakmici slobodnog udarca pogađa prečku. Jasno je da večeras margine nisu bili na strani naše reprezentacije. U 90. minuti Ivričić je zamijenio Edina Džeku. Utakmica je na kraju završena rezultatom 1:1. U drugoj utakmici naše grupe Luksemburg i Bjelorusija su odigrali 0:0. Slijedi pregled rezultata trećeg kola kvalifikacija. Kazahstan-Belgija 0:2, Austrija-Azerbejdžan 3:0, Njemačka-Turska 3:0, Armenija-Slovačka 3:1, Andora-Makedonija 0:2, Irska-Rusija 2:3, Srbija-Estonija 1:3, Sjeverna Irska-Italija 0:0, Slovenija-Farska ostrva 5:1, Luksemburg-Bjelorusija 0:0, Albanija-Bosna i Hercegovina 1:1, Mađarska-San Marino 8:0, Moldavija-Nizozemska 0:1, Gruzija-Malta 1:0, Grčka-Latvija 1:0, Vels-Bugarska 0:1, Crna Gora, Švicarska 1:0, Kipar, Norveška 1:2, Portugal, Danska 3:1, Češka, Škotska 1:0, Španija, Litvanija 3:1. Naredno kolo kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2012. godine je na rasporedu u utorak 12. oktobra. Napomenut ćemo da je naša selekcija slobodna četvrto kolo. Predune izvještaje sa priprema pred meč sa Albanijom možete pogledati na ovim linkovima. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.